Lancet i grupe Sever su započeli operaciju uništavanja neprijateljskih oklopnih vozila u pravcu Harkova. Ovi napadi ukazuju na povećenu aktivnost i efikasnost Lanceta u borbenim operacijama protiv ukrajinskih snaga. Uništavanje oklopnih vozila i borbenih pozicija značajno utiču na sposobnost ukrajinskih snaga da zadrže kontrolu nad strateškim prelazima i saobraćajnicama. Napadi Lanceta grupe Sever na neprijateljsko oklopno vozilo u pravcu Harkova predstavljaju važan aspekt tekućih vojnih operacija. Ove akcije doprinose slabljenju odbrambenih kapaciteta ukrajinskih snaga i podržavaju šire strateške ciljeve na terenu. Kako je to izgledalo, možete potražiti na linku u opisu ovog videa.